dobroveče, ovo su BDC Vijesti. Sindikat traži zakon o radu. Gradonačelnik već pokrenuo inicijalne korake u tom pravcu. Distrofija. Predavanja s ciljem edukacije oboljelih. Nesreća u rudniku mrkog uglja Kakanj. Radnik poginuo obavljajući poslove u pogonu separacije. Najmanje 45 mrtvih u eksploziji autobombe kod Al-Baba. Muzika Brčko distriktu hitno treba zakon o radu, smatraju iz Brčanskog sindikata. O tome govore već godinama, a nisu propustili priliku i da novom gradonačelniku skrenu pažnju na ovaj radnički problem. Godinu i po dana distrikt kasni sa donošenjem zakona o radu Brčko distrikta. Imamo najlošije uređenu oblast između svere rada i kapitala, a zakon nam je mnogo lošiji u odnosu na entitetske stavije Brčanskog sindikata. Ističu da u Brčanskom zakonu nema 17 pravnih instituta te dolazi do diskriminacije radnika u Brčkom. Sindikat kao jednog od glavnih krivaca za ovakvo stanje vidi i OHR jer su proveli namjeru da umanjuju prava radnicima gdje god su mogli a u korist dolaska investitora. Naravno toga nema. Naši su domaći privrednici, ako ih tako mogu nazvati, to iskoristili i evo na najsaznatiji način se krše ljudska prava odnosno radnička prava. Sindikat traži donošenje zakona, a sami su čak izradili 17 amandmana i prečistili teksta aktuelnog. Kako sada stvari stoje, opšti kolektivni ugovor, koga distrikt također nema, moguće realizovati tek po usaglašavanju novog zakona o radu. Sindikat smatra da su odugovlačenja u ovom procesu namjerna i smišljena. Činjenica da imamo veliki broj privrednika u izvršnoj zakonodajnoj vlasti, tu tu je kočnica, da tako kažem. Oni stranci koji dolaze ovdje i kada se priča lijepa priča o Brčko distu, odu na večeru u hotel. Bilo bi dobro da odu na jednu večeru nekog radnika na periferiji Brčko dista pa da vide pravu sliku, a ne odu odavde sa pričom da je ovdje ogled za ugled, da je najbolje živjeti u Brčko distu i da je ovdje primjer kako treba da funkcioniše država. Evo ja u ime sindikata tvrdim kako se do sad radilo i kako se nastavlja da je ovo primjer kako ne treba da funkcioniše država. U prilog ovome ide i podatak o prosječnoj plati, ali ne samo to. Tu je i radno vrijeme koje nije u skladu sa zakonom, kada je u pitanju realni sektor, tvrdi Kalajđić, napominjući da je sastim drugačija slika u javnom sektoru. Pa su neki sebi na plate, bolja prava imaju nego u socijalističkom sistemu. Ovo se mora jednom e, riješiti jer se stvara ogromno raslojavnje i ogromno nezadovoljstvo velikog broja radnika koji rade u privredi, u realnom sektoru, tercijalnom sektoru, trgovini, ugostestvu itd. Pismo koje je sindikat uputio stiglo je pred gradonačelnika koji tvrdi da je on sam prije desetak dana dao nalog radnoj grupi da uputi vladi smjernice za izmjenu zakona o radu. Ističe da je možda i sazrelo vrijeme da se zahtjevi sindikata dobrim dijelom i usvoje. Ja ću lično podržati neke od tih zahtjeva i mislim da je već radna grupa koja je, kažem, ranije formirana, sačinila određene smjernice koje se poklapaju sa zahtjevima sindikata. Biće potrebno i usaglašavanje na ekonomsko-socijalnom savjetu, jer ovo je tripartitni dialog gdje postoje različiti interesi. Ono što je u ovom trenutku prihvatljivo vladi možda nije prihvatljivo sindikatu, odnosno poslodavcima i obrnuto, tako da ja se opet nadam da ćemo mi postići jedan dobar kompromis koji će u suštini značiti unapređenje položaja radnika u realnom sektoru. Gradonačelnik daje svoj glasno, konačnu riječ ipak mora dati vlada u cijelini, ali i skupština koja je nadležna za donošenje zakona o radu. Kada je u pitanju organizacijono pozicioniranje nadležnosti rada i radnih odnosa u vladi Brčko distrikta, gradonačelnik Milić ističe da je sazrelo vrijeme da Brčko dobije organizacijonu jedinicu koja će se baviti ovim pitanjem. Posjeta profesora Osmana Sinanovića u udruženju distrofičara u Brčko distriktu rezultirala je predavanjem na temu kardiovaskularne bolesti oboljelih od mišićne distrofije. Ovakva predavanja svakako dobro dođu onima koji se suočavaju sa distrofijom. Udruženje distrofičara u Brčko distriktu nedavno je proslavilo prvo desetljeće postojanja. Oboljeli često imaju priliku edukovati se i pobliže dobiti informacije o njihovoj bolesti, kako bi sami bili svjesni sebe i bolesti koja ih je zadesila. Jer lijeka za ovu bolest nema, ali predavanja i edukacija im pomažu da bar zaustave tog bolesti. Žao mi je što je oboljeli toliko, ima ih još više, ali što shvate svoje stanje bolesti, da ne padaju u očaj, da ne padaju u depresiju, jednostavno da se, da se moral taj neki, da, da idu što više, da se kriječu, jer nam je fiskalna terapija najviše, a naj, normalno se potiče iz glavi, iz psihije. Znači treba što više da održaju sebe, jer ako sami sebi ne pomognemo, nama ne može niko pomoći. Dobili smo bansko liječenje, dobili smo preko projekta neko bansko liječenje, 12 članova idu na bansko liječenje, Mislim, to je nama jedino olakšanje, jedino taj. To je da, da produžimo što više ovaj, progresiju, da je zaustavimo a, i normalno da poboljšamo kvalitet života. Kako saznajemo, prostor za rad i okupljanje udruženja distrofičara još uvijek nema. Zahtjevi molbe su uzaludne, iako udruženje broji 30 i više članova. Postoji još mnogo ljudi koji su oboljeli od iste bolesti, ali, kako kaže predsjednica udruženja, nažalost ne žele da se jave i da budu aktivni. To stvarno treba jaka volja, jaka psiha, da bi se čovjek pokrenuo, da bi održavao sam sebe, pošto mi stvarno li da bi sam tre, sebi tražio lijeka, a normalno društvena zajednica pomaže dosta i sami sebi i druženje sa drugim odruženjima, sa drugim sličnima nama i, i izvan, izvan ovaj, i, i, čak izvan BH sa drugim odruženjima, to nam jako dosta olakšava. Kako bi pacijenti bili što bolje upoznati sa bolešću koja ih je zadesila, šef katedre za neurologiju Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli, Osman Sinanović, već pokozna koji put se odaziva na pozive udruženja distrofičara i održava predavanja s ciljem edukacije oboljelih. Danas ću im govoriti o a, bolestima srca a, i jednim dijelom mozga kod ljudi koji imaju mišljenu distrofiju. Naime, mišljenja distrofija je sama posebi bolest koja je progresivna, otežano kretanje, razni formi, mnogi su u kolicima, ali ove bolesti imaju dodatne poteškoće, oboljenje srca je često prisutno kod ovih ljudi i ja o tom hoću s njima da govorim, da im to kažem, nadam se da će biti neko i od zdravstvenih radnika, da bismo uputili poruku da oni zaslužuju dodatnu brigu društva dakle i u ovom segmentu, kako po osnovu diagnostike, tako i po osnovu liječenja. I danas je ponovljeno da, nažalost, ljudi koji su na neki način drugačiji i koji su na neki način manjina nisu adekvatno u fokusu ni lokalne ni šire društvene zajednice, a zaslužuju da ne bude tako. Radnik u rudniku mrkog uglja Kakanj Nedžad Sabljaković jutro je poginuo obavljajući poslove u pogonu separacije. Nesreća se dogodila u prvoj smjeni tokom prvog radnog sata između 7 i 8 sati. Došlo je do teže povrede mašinovođe dizel lokomotive Nedžada Sabljakovića. Povređeni radnik je sanitetskim vozilom hitno transportovan u kantonalnu bolnicu Zenica, ali je usled zadobijenih povreda preminuo, kazali su iz rudnika mrkog uglja Kakanj. Prema dostupnim informacijama, Sabljaković je radio na poslovima mašinovođe dizel mašine kada je došlo do nesreće. Po svemu sudeći, na nesretnog radnika jedan od vagona je pao nakon što je završio podmazivanje i nanio mu teške povrede kojima je podlegao. Odmah nakon nesreće njegove kolege su pristigle u pomoć te je hitno prevezen u kantonalnu bolnicu Zenica gdje je i preminuo. Neđad Sabljaković u Rudniku je zaposlen od 1992. godine, a skoro cijeli svoj radni staž proveo je u pogonu separacije. Još je radio na poslovima ložača i mašinovođe parne lokomotive. Iza Neđada je ostala supruga i dvoje djece. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak pozvao je BiH ambasadoricu u Holandiji Mirsadu Čolaković na konsultacije u Sarajevo. Razlog poziva su aktualna dešavanja u vezi sa podnošenjem zahtjeva za reviziju presude Međunarodnog suda pravde iz 2007. po tužbi BiH protiv Srbije za genocid i nesaradnje ambasadorice sa ministrom Crnatkom, javlja iz Haga reporterka Al Jazeera. Prije nego što je BiH u četvrtak podnijela zahtjev za reviziju presude, Crnadak je u odgovoru bošnjačkom članu predsjedništva BiH Bakiru Izetbegoviću kazao da on u skladu sa važećim zakonodavstvom BiH ima ovlaštenje za saradnju sa međunarodnim organizacijama, ali i sa drugim tijelima i međunarodnim institucijama. Potpredsjednik glavnog odbora SDS-a Mirko Šarović izjavio je da SDS, Savez za promjene i Republika Srpska u cijelini nisu krivi za krizu prouzrokovanu podnošenjem zahtjeva za reviziju presude Međunarodnog suda pravde po tužbi protiv Srbije. SDS, odnosno Savez za promjene kao i Republika Srpska u cijelini nisu krivi za ovu krizu i mi je nismo na bilo koji način izazvali. Nećemo je ni produbljivati, naprosto nećemo ni blokirati institucije jer ne želimo da na neustavan čin mi odgovorimo neustavno i neodgovorno. Želim da kažem da mi nećemo bježati iz institucija BiH, rekao je Šarović novinarima. Prema njegovim riječima, pitanje da li je vijeće ministara BiH u tehničkom mandatu i kako će se posljednja politička dešavanja odraziti na funkcionisanje institucija u BiH zaista je složeno, tako da političke partije u narednom periodu treba da diskutuju o tome kako će te institucije funkcionisati. Ako me pitate kako ćemo dalje raditi, radit ćemo u interesu građana i društva u cijelini i tako ćemo se i ponašati, naveo je Šarović. Predsjednik BH Entiteta Republika Srpska Milorad Dodik ocijenio je da će potez bošnjačkih lidera dovesti Bosnu i Hercegovinu u krizu koja dugo neće biti riješena. Nakon što je predat zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije, Dodik je optužio člana predsjedništva BiH i lidera stranke demokratske akcije Bakira Izetbegovića da je odgovoran za tu krizu i da će najviše štete imati BiH za koju se Izetbegović zalaže. Dodik je ponovio stav da nema pravnog osnova za pokretanje revizije, posebno nakon situacije na sjednici predsjedništva BiH, što se može tumačiti kao čin da nije ni donesena odluka o pokretanju revizije. Hrvatski narodni sabor ponudio je dva modela transformacije javnog RTV sistema BiH. Po prvom modelu u BiH bi djelovala tri nacionalna i jedan državni servis, a novina u drugom modelu je da se uz BHRT i RTRS na FTV u osnoju dva kanala, jedan na bosanskom, drugi na hrvatskom jeziku. Finansiranje novih kanala izvršiti iz budžeta. HNS i klub hrvatskih delegata u Domu naroda parlamenta BiH izradili su predlog transformacije javnog RTV sistema BiH, namjenjen harmonizaciji i integraciji javnog i medijskog prostora BiH, a kroz koji su ponudili spomenuta dva modela transformacije da bi Hrvati dobili svoj javni RTV servis. Šef Odjeljenja za kulturu, sport i medija HNS-a Ivan Vukoja istakao je da Hrvati kao konstitutiva narod imaju ustavno pravo da osnuju vlastiti javni RTV servis na svom jeziku. On je naveo da su, vodeći se na čelom konstitutivnosti naroda, ponudili osnovni model prema kojem javni RTV servis odražava ustavnu strukturu BiH i da svaki od tri naroda ima vlastiti RTV servis, te jedan servis na nivou BiH koji će se referisati na potrebe svih građana. Pojasnio je da bi ta četiri servisa trebalo da čine javni RTV servis, a unutar tog sistema svaki javni RTV servis imao bi mogućnost da sarađuje sa ostalim. U tom modelu entitetske televizije bi izašle iz javnog RTV servisa i dobili bi status entitetskih televizija te prešle na entitetski budžet. Brčanski pčelari suočeni su sa velikim problemom. Hrana i uslovi dobri, ali pčela iz nekog razloga nema. Da li su veliki minus i razlog zbog koji pčele napuštaju svoje košnice ili postoji neko drugo objašnjenje vezano za ovaj problem, varoa, virus ili nešto slično pokušavaju odgonetnuti sami pčelari. Mi svi, evo videli ste, snimili ste da je hrane ima, pčele ne ima. I sad je to malo, ovaj, situacija je u svijetu nestana pčeli. Mi, ja sam kontaktirao neke ljude koji su predavači, koji su stručni ljudi. Mi kažemo varova, meni je jedan predavač rekao, kaže, dobro, ja neću da pobijem to što ti kažeš da je varova, ali ja kažem da je to nekakav sindrom ili virus koji napada pčelu i ona oboljeva i ide u prirodu u giba. Brojna su nagađanja oko nestanka pčela, tako da su pčelari inicirali održati sastanak sa predstavnicima odjeljenja za poljoprivredu, a sve s ciljem razmatranja pomenutog problema. Stvarno je problem nestanka pčeli u svijetu. A evo, to se sad ove godine ajde da kažem, 2016. 2017. od razlovi kod nas. Ja ne pamtim čelari negdje oko 17 godina, ja ne pamtim da je bila ovako godina katastrofama kao ova. Tačno je da je bilo i hladnoće, ali hladnoća je nešto drugo. Hladnoća je kako je nejako društvo, to mora da, da ugne. Jedni krive sebe zbog svojih propusta, drugi krivca traže u nečemu drugom, ali svakako će sav trud biti uložen kako bi se pčele vratile u košnice. Bez pčele, kako kaže predsjednik Matice, nema ni nas. Mi smo ljudi, najveći neprijatelji pčeli. E, nauka je stigla dotle da se to, zatrovano je sve, pa i pčele truju. Sad vidjet ćemo šta ćemo, nešto se mora preuzeti. Pčelari zbog svojih gubitaka očekuju pomoć od resornog odjeljenja. Umeđu vremenu ne manjka ambicioznosti, te će se nastaviti sa radom na svojim košnicama u nadi da će se pčele vratiti. Moramo raditi, moramo bodi se. Na nama je to da tako radimo, ali moramo, ne kažemo nešto i u svijetu se mora nešto promijeniti. Da bi te pčele nam ostale, jer mi nismo ni svjesni, nismo ni svjesni koliko je značaj pčele u prirodi i u svijetu. Najmanje 45 ljudi je ubijeno, a desetine ranjeno u napadu autobombom u sjevernom sirijskom gradu Al-Bab, saopštila je postmatračka grupa sa sjedištem u Velikoj Britaniji. Napad se dogodio dan nakon što su pobunjenici uz podršku turskih snaga preuzeli punu kontrolu nad gradom od ekstremističke grupe Islamska država. Za sada niko nije preuzeo odgovornost za napad. Evo još nekoliko svjetskih aktuelnosti. Ministar za unutrašnju sigurnost SAD John Kelly obećuje Mexico City-u da neće biti masovni deportacija niti upotrebe vojne sile protiv imigranata u SAD-u, uprkos obračunu sa ilegalnom imigracijom u toj zemlji. Trump je ranije rekao da deportacije podrazumijevaju vojne operacije jer su SAD, kako je naveo, dozvolile da previše ljudi uđe u zemlju. Obje strane obećale su da će biti nastavljen dialog o migraciji, kao i razgovori o trgovini i sigurnosnim pitanjima s kojima se suočavaju ove dvije zemlje. Kelly je naglasio da sve što SAD radi kada su u pitanju migracije će biti u sladu sa zakonom i poštova poštovanjem ljudskih prava. Dodao je da će akcije biti sprovođenje uz blisku sralju sa meksičkom vladom. S druge strane, američki državni sekretar Rex Tillerson je ocjenio prirodnim da dvije i suverene zemlje imaju nesuglasice s vremena na vrijeme. Vjetrovi brzine do 150 km na sat pohrali su četvrtak Vels, uzrokujući veliku štetu i gašenje normalnog saobraćaja i dovoda električne energije, prenosi BBC. Znatan broj vozova oštećen je usled udara krhotina i drveća koje je jaka oluja Doris čupala iz korijena. Pored štete na javnom prevozu, hiljade domova je ostalo bez električne energije, a pretpostavlja se da je bez struje juče ostalo više od 60.000 građana. Pored snažnog vjetra, Doris s Atlaskog okeana donosi obilnu kišu i snijeg. Građani su tokom oluje prijavili 500 hitnih slučajeva, jedna 20-godišnja djevojka je poginula, a veći broj stanovnika Velsa je prijavio manje povrede zbog krhotina. Oluja je raširila utica izvan Velsa, kreirajući probleme na aerodromu u Londonu i Manchesteru, koji se nalaze istočno i severoistočno od najugroženijih krajeva zemlje. Polubrat sjevernokorejskog lidera Kim Jong-una ubijeno je veoma toksičnom hemikalijom VX, piše o preliminarnom obukcijskom nalazu. Malezijska policija objavila je da je iznimno smrtveno sa agens VX, koji se koristi kao hemijsko oružje, pronađen prilikom obdukcije tijela Kim Jong-nama. Tragovi otrova koji se može proizvesti u tekućini kao krema ili kao aerosol pronađeni su na očima i licu žrtve. A svjetski mediji pišu da je riječ o hemikaliji koja može ubiti čovjeka za samo 15 minuta ukoliko se koristi u velikim dozama. Nervni agent VX nema okusni miris, a u konvenciji o hemijskom oružju stoji da ga je koristiti osim za istraživačke, medicinske i farmaceutske potrebe. Ovaj otrov klasificiran je u Sjedinjenim američkim državama kao oružje za masovno uništenje. Polubrat sjevernokorejskog lidera premijuno je ubrzo nakon napada izvedenog prošle sedmice na međunarodnom aerodromu u Kuala Lumpuru, dok se sprema ukrcati za led za Makao. Istragom je prethodno utvrčeno da su dvije žene koje su izvršile napad prošle obuku za korištenje nernog agensa i da su dezinfikovale ruke svega nekoliko sekundi poslije napada. Ministar u mađarskoj vladi Lazar Janoš je juče na konferenciji za novinare u Budimpešti istakao je da je vlada mađarski donijela odluku o podizanju nove ograde duž granice sa Srbijom. Mađarska vlada je odlučila da je za postojeće podigne još jednu žičanu ogradu na granici sa Srbijom, rekao je Janoš, dodajući kako će na taj način pojačati zaštitu granice, ali i sigurnost građana Mađarske. Istakao je da će zatražioci azila biti pripremljeni punktovi na granici gdje će čekati na odgovor tokom procedure za dobijanje azila. Izbjeglice se neće moći slobodno kretati u zemlji, rekao je Janoš. Za novu zaštitnu ogradu koja će biti podignuta duž 175 km mađarsko-srbijanske granice, mađarske vlasti su izdvojile 38 milijardi forinti, oko 123,5 miliona eura. ovim vijestima je toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.